prva stvar, hadis kojeg nam bilježi imam Buharija, rahmetullahi alihi, poznati onaj istighfar koji se zove, kao što je rekao Allahu poslanik, sejidul istighfar, najbolji istighfar. Sejid u arapskom jeziku znači gospodin, neko znači uglednik. Najbolja vrsta istighfara jeste ovaj istighfar. Kaže Allahu poslanik, sejidul istighfari entekul, najbolji istighfar je da neko od vas rekne, Allahumma ente rabbi, la ilaha illa ent. خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Ovo je bila arapska verzija. Evo otprilike prijevoda ove dove. Allahu moj, ti si moj gospodar. Nema Boga osim tebe. Ti si me stvorio i ja sam tvoj rob. Ispunjavam zavjet tebi koliko mogu i obećanje koje sam dao. Tebi se utječim od zla koje sam uradio. Priznajem tvoje blagodati prema meni. I tebi priznajem svoje grijehe pa mi oprosti, jer grijehe ne oprašta niko osim tebe. Pogledajte ovaj istighfar, kaže Allah poslanik na kraju ovog istighfara. Korekni ovaj istighfar na početku dana iz ubjeđenja. Korekni ovaj istighfar na početku dana iz ubjeđenja i u tom danu umri, kaže poslanik, on će biti džennetlija. Ako ovaj istighfar rekne na kraju dana, kada omrkni, i ako umri u toku te noći, on će biti džennetlija. Hadis bilježi imam Buharija, znači hadis 100% vjerodostojan. Zar nam nije bitno da se podučimo ovom zikru, da ga kažemo svakog jutra i svake večeri, kaže poslanik koji ne govori po hiru svome, korekni ovaj zikr u toku dana i zajutra, pa umre u tom danu, on će biti džennetlija, ali muqinen, rekni ga iz ubjeđenja, zna šta govori, hoćemo da naučimo šta znači ovaj zikr. Koga, kaže, rekni naveći, pa u toj večeri umre, on će biti džennetlija. Da vidimo šta nam znači ovaj zikr. Kaže Allahu poslanik, ko rekne, Allahu moj, ti si moj gospodar. Nemam ja drugog gospodara osim tebe. Ti si mene stvorio, ti si stvorio zemlju i nebesa. Allahu moj, ti si moj gospodar. Ja nemam drugog gospodara na zemlji osim tebe. Tebi robujem, tebi ibadete činim, tebi se pokoravam. Tebi ću se vratiti, ti ćeš me proživjeti, ti upravljaš svemirom, gospodaru moj, ti si moj gospodar. Nema Boga osim tebe, to su te riječi tevhida, monoteizma, la ilaha illa ent, nema Boga osim tebe. Ja sam ustao, ja gospodaru moj, prvo počinjem svoj dan, ti si naš gospodar, mi nemamo drugog gospodara, tebi robujemo. La ilaha illa ent, nema Boga koji zaslužuje da mu se robuje i da mu se ibadeti čini osim tebe, o gospodaru naš. Ti si me stvorio i ja sam tvoj rob. Insan nije nastao od majmuna, neka se ljuti ko hoće, neka razumije ko hoće, to nas ne interesuje me. Ente halaqtani wa ana abduke. Ti si mene stvorio i ja sam tvoj rob. Najveća počast koju čovjek može imati na dunjaluku da bude rob uzvišenog Allaha subhanu wa ta'ala. Zato uzvišeni Allah, kada Muhammed alihi salatu wa salam opisuje u Kur'anu, kaže Subhane levi esra bi abdihi lejlem minel mesjidil harami ilel mesjidil aqsa. Neka je veličanstven onaj koji je svoga roba u toku noći prebacio iz Mekke u Mesdžidul Aqsa, pa ga naziva robom. Pa je najveća počast za sebi, kažeš, ja sam Allahov rob, samo njemu robujem. On me je stvorio i niko ne zaslužuje da mu se ibadet čini osim Allah subhanahu wa ta'ala. Ispunjavam zavjet tebi koliko mogu. Kakav zavjet? Vidite kako je Allah subhanahu wa ta'ala mudar. Prije nego što su ljudi nastanili zemlju, uzvišeni Allah je od ljudi uzeo obećanje. Uzeo je takozvani el-mithaq, o kojem nam govori Kur'an.
Pitao je uzvišeni Allah čovječanstvo, elestu bi rabbikum, zar ja nisam vaš gospodar? Kalu bela, šehidna, jesi, ti si naš gospodar i mi to svjedočimo. Pa kaže se da uzvišeni Allah s.w.t. kaže u Kur'anu, wa idh ahave rabbuke min beni ademe min zuhurihim, ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَى أَنْفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَى شَهِدْنَا أَنْ تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ أَوْ تَقُولُوا إِنَّمَا أَشْرَكَ آبَاؤُنَا مِنْ قَبْلُ وَكُنَّا ذُرِّيَّةً مِنْ بَعْدِهِمْ أَفَتُهْلِكُنَا بِمَا فَعَلَ الْمُبْطِلُونَ. إِكَادَ غُسْبُدَار تْوِي إِسْكِچْمِي آدَمُوِي سِينُوَا إِزْوَ پُتُونْسْتْوُ نِيهُوَ إِزَتْرَاجِي OD NJIH DA POSVJEDOČE PROTIV SEBE. ZAR JA NISAM GOSPODAR VAŠ? ONI SU ODGOVORILI: JESI, MI SVJEDOČIMO. I TO ZATO DA NA SUDNJEM DANU NE REKNETE: MI O OVOME NIŠTA NISMO ZNALI. NE MOŽE NEKO DOĆI NA SUDNJI DAN I KAZATI: GOSPODARU, PA MI NISMO ZNALI DA SMO TVOJI ROBOVI, DA SI NAS TI STVORIO. NE, LAŽI. SVAKO TO U SRCU NOSI. Allah je stvorio zemlju i nebesa i mi smo njegovi robovi, mi smo to nekada davno posvjedočili. Pa kaže se u ovom zikru, kaže: ispunjavam zavjet koliko mogu, zavjet koji smo tebi dali. Pogledajte dalje, tebi se utječim od zla koji sam uradio. Allahu ekber. Čovjek radi zlo, radi grijehe. Utječem se tebi, gospodaru, od tog zla, mojih grijeha. Uradio sam grijeh da me ne kazniš. Uradio sam grijeh da mi zbog tog grijeha ne zapečatiš srce pa da ne odem u dalalet i zabludu. Pa se čovjek od gospodara kod njega utječi od zla svoje duše i od zla grijeha koje je počinio. Priznajem tvoje blagodati prema meni. Gospodaru moj, ja priznajem tvoje blagodati. Danas imate ljudi, Allah mu dao djecu, dao mu nafaku, dao mu kuću, dao mu suprugu, dao mu zdravlje. Ljudi to ne pripisuju Allahu. وَمَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَ فَمِنَ اللَّهُ. Nemate vi ni jednu blagodat, a da to nije od Allaha. Pa insan i zajutra je ustao i kaže: اَبُوُ لَكَ بِنِعْمَتِكَ عَلَيَّ. Gospodaru, ja priznajem oni blagodati koje si mi ti dao i tebi priznajem svoje grijehe. Pa mi oprosti, jer ne može oprostiti grijehe niko osim Allah. Pa čovjek ustao je, odma priznaje svoju slabost, svoju potrebu za Allahom, traži oprost da ga zaštiti i sačuva.